Posle 16.3. svi putevi vode ka šampionskoj turniri Kutanja, Donji Vakuf, Kodine, Ramljaka, zvani Čupo. Glavnu drugu borbu vodiće njegov Samuraj i Plamen Edina Dubici. Drugi par, Jadran Dine Ramljaka i Risonja od Ilije i Aldina. Ilije Bilalđe i Aldina Dreci. Treći par, Golub Dine Ramljaka i Jelenko Edvina Fusiki. Četvrti par, Medonja Ramiza i Zvića Poruka Hrvića. Zdravo Jelice, Batara Jelenko, Zvani Bravića. 23. četvrti, 23. Kutanja, Donji Vakuf, Dino Ramljak. Šta kaže Kiki? Gdje si Mikone? Peder bateriju. Dobili smo pobjednika Perana, imali Perane Vijače i Edi Sjamir Maciće. Tako je, sretno momci. Više sreće drugi put. Dingu Milutina Levića.